novi zakon o izmenama i dopunama zakona o budžetskom sistemu krije jednu zamku toliko što se pokušava da se omer budžeta u odnosu na koga se računa 7% koji pripada Vojvodini definiše na jedan protivustavan način, da se definiše u odnosu samo na prihode i to poreske prihode koje ulaze u budžet, a ne u odnosu na ceo budžet. Ustav Republike Srbije je jasan, 7%, odnosno minimum 7% koje pripada pokrajini Vojvodini računu se na ukupan budžet Republike Srbije i u tom smislu ukoliko amandmani opozicionih poslanika ne budu prihvaćeni, pokrajinska vlada pokrenuće postupak i pred Ustavnim sudom i očekujemo da Ustavni sud zaštiti ustavnost i zakonitost ove države u tom smislu što neće dozvoliti da se donose zakoni koji su eksplicite i potpuno očigledno suprotni Ustavu Srbije. Prva tačka govori o tome koliko je zaista budžet pokrajine Vojvodine bio razvojeni u 2011. godini. Ona govori o tome koliko se mnogo investiralo u otvaranje novih radnih mesta. Efekte vidimo i danas sa 6.000 nezaposlenih manje danas nego u istom periodu prošle godine. Efekte vidimo i u tome da je izgrađena nova toplana u Somboru, nova pokrajinska dečija poliklinika, odnosno bolnica, da su izgrađeni čitav niz objekata koji su važni u oblasti zdravstva, u oblasti obrazovanja, pomenući industrijsku zonu u Vršcu u koju se mnogo ulagalo, koja je od kapitalnog značaja za razvoj Južnog Banata, tako da je taj budžet bio istovremeno razvojni, a sa svega oko 60% deficita koji je predviđen, vidimo koliko smo bili i štedljivi, koliko smo doprineli da ukupni budžetski deficit države bude manji. U tom smislu ovaj završni račun je na neki način i pokazatelj toga zbog čega su nam građani Vojvodine dali poverenje i na proteklim izborima i zbog čega evo ponovo imamo ovu vrstu odgovornosti koju imamo u Skupštini Vojvodine i u vladi Vojvodine. Ja sam istakao da ta odluka ima više simbolički nego pragmatički karakter, da se neke od nadležnosti koje su osporene baziraju i temelje ne samo na osporenom zakonu, nego i na nekim drugim zakonima i u tom smislu one imaju puno pravno utemeljenje. 4. oktobra će biti donete neke mere koje će u tehničkom smislu usaglasiti funkcionisanje sistema, ali u malom obimu, odnosno u onom obimu u kome se uopšte ta odluka u praktičnom smislu primenjuje na funkcionisanje pokrajinske administracije. Biće naravno konsultacije i sa premijerom Dačićem. On je izjavio da neće dozvoliti, parafraziram, da nadležnosti Vojvodine budu umanjene i nemamo razloga da ne verujemo u to do trenutka kada vidimo na koji način će republička administracija postupati prema pokrajini Vojvodini, prema njenim nadležnostima, prema onome što je bilo uobičajena praksa ne samo u Srbiji nego i u evropskim zemljama, a to je da se nadležnosti pokrajina ne umanjuju, nego da se decentralizacija, regionalizacija države odvija u skladu sa onim što je civilizacijski imperativ. Dakle, razvoj države podrazumeva i to da građani sve više participiraju u njenom upravljanju, da se ona sve više decentralizuje, ali na jedan funkcionalan i jedan koristan način.